Usvajanjem rebalansa budžeta kojim se budžetski okvir sa 16 milijuna i 200 hiljada povećava na 20 milijuna i 200 hiljada konvertibilnih maraka, stvorene su pretpostavke za uspješnu realizaciju plana kapitalnih investicija na području opštine. Prema usvojenim programima izgradnje i održavanja putne mreže, uređenja građevinskog zemljišta i druge komunalne infrastrukture, opština Teslić će u ovoj godini bez ikakve sumnje biti veliko gradilište. Osim nekategorisanih puteva na, čini mi se, 52 lokacije, također imamo i značajna izdvajanja i bit će mnogo radova na mreži lokalnih puteva i izgradnji nekoliko važnih pješačkih staza, kao i uređenju korita rijeke Usore, praktično od Margite pa do grada, gradskog mosta i gore dalje prema gradskoj tržnici. Osim toga, sekundarna kanalizaciona i sekundarna vodovodna mreža za čitav prsten mjesnih zajednica oko grada će također biti u izgradnji u toku predstojećih nekoliko mjeseci, tako da se nadam da će to donijeti i zadovoljstvo građanima opštine Teslić. Ono što odbornici očekuju od usvojenih programa jeste kvalitetno izvođenje radova na predviđenim projektima, kao i poštovanje planiranih rokova. Mislim da će zaista jedan značajan broj građana opštine Teslić osjetiti to kroz rješavanje infrastrukturnih problema, nešto bolji put, bolji vodovod, a to je ono što život našeg čovjeka čini podnošljivijim. Tako da mislim da je današnja skupština u tom smislu dala zaista svoj doprinos i nadam se da će svi ovi programi biti uspješno realizovani do kraja godine. Na ovoj sjednici skupština je povodom Dana opštine donijela odluku o dodjeli opštinskih nagrada i priznanja. Predviđeno je da nagrade i priznanja budu uručeni na Svečanoj akademiji, koja će se održati 6. aprila na sam dan opštine. Zlatnu plaketu i nagradu u visini od 2000 konvertibilnih maraka dobilo je Udruženje za pomoć djeci sa posebnim potrebama. Srebrnu plaketu i nagradu od 1000 maraka dobila je firma, organizacija D.O. Neno iz Teslića i osnovna škola Dositeje Obradović iz Blatnice, a zahvalnice i po 500 konvertibilnih maraka dobio je primarijus dr. Rade Kalamanda, zatim lovačka sekcija Zlata iz Pribinića i mlada atletičarka Marija Gačić iz Đulića. U sklopu dnevnog reda ove sjednice odbornici su bez veće rasprave usvojili izvještaje o radu i poslovanju javnih ustanova, kao i izvještaje o radu Odjeljenja za inspekcijske poslove sa komunalnom policijom, službe za naplatu takse za parkiranje vozila i Fonda za rješavanje stambenih pitanja boračke populacije.